U amfiteatru Fakulteta za islamske studije svoj master rad odbranio je Hafiz Mirfat Efendija Fiuljanin pred komisijom koju su činili mentor Hafiz dr. Haris Hadžić te članovi komisije Hafiz dr. Almir Pramenković i dr. Hajrudin Balić, izlagao je na temu muslimanski doprinos nauci u doba Abasija. Inače, Hafiz Mirfat Efendija Fiuljanin dugi niz godina radi kao profesor povijesti islama u medresi Gaze i Sebegu Novom Pazaru, a svoje master studije na FIS-u okončao je sa prosjekom ocjene 10. Svoje osnovne studije završio je u Kairu. Čast je i ponos, ističe Fiuljanin, master rad odbraniti u centru grada u prelijepom zdanju FIS-ovog amfiteatra na Vakufu Gazi Isabega, osnivača Novog Pazara. Posebno se zahvalio novoimenovanom dekanu FIS-a doktoru Enveru Efendi Omeroviću, kao i brojnoj ulemi koja ga je svojim prisustvom podržala ka još jednom koraku progresa u sticanju znanja. Posebnu zahvalnost uzvišenom Allahu dugujemo svi muslimani Bošnjaci na ovim prostorima što se ovakvi događaji dešavaju upravo na ovoj poziciji u centru Novog Pazara, na Vakufu Isa Bega Ishakovića, osnivača Novog Pazara, koji je ovo parče zemlje prije skoro 6 stoljeća uvakufio upravo za potrebe širenja znanja, a znanje je svjetlo koje obasjava pravi put. Posebno sam zahvalan dekanu novoimenovanom na Fakultetu za islamske studije gospodinu doktoru Enveru Omeroviću, koji je bio tu na raspolaganju kad smo se konsultovali u vezi odbrane, dao nam je, da kažemo, svu logističku podršku i bio je na raspolaganju u svemu kad smo se konsultovali u vezi organizacije ovog događaja i ustupio nam je ovaj amfiteatar koji je zaista impresivan. Zatim bi se zahvalio članovima komisije, predsjedniku komisije profesoru doktoru Hajrudinu Baliću, zatim profesoru doktoru Hafizu Almiru Pramenkoviću. Naravno, posebnu zahvalnost dugujem svom mentoru, doktoru Hafizu Harisu Hadžiću, koji je u mjesecima koji su prethodili današnjem događaju bio tu za šta god je zatrebalo, konsultovali smo se, bio mi je podrška, bio je više od profesora, bio je tu kao prijatelj, kao vođa koji je ukazivao na ono što bi trebalo da se odradi, na ono što bi trebalo da se pojača, da se ispravi, kao čovjek koji već ima višegodišnje iskustvo profesora na ovom fakultetu, zaista je bio veliki beričet što smo sarađivali. Mentor Hafiz dr. Haris Efendija Hadžić ističe da je Fiuljanin odavno već poznat u oblasti nauke, posebno kada je u pitanju povijest islama. Ovo je samo još jedan stepen više, ali potvrda da je ulema islamske zajednice sačinjena od velikih intelektualaca. On je jedan od rijetkih kandidata čiji je i prosjek 10. Tako da, kažem, zahvalan sam Allahu dželešanuhu što je sve više naših ljudi koji su svjesni onoga utlubu li ilme min al mahdi ila lahdi, odnosno tražite nauku od kolijevke do groba, i mi dobro znamo da ono ikra uči, čita i studira i proučava i ne znači samo kada završimo osnovnu srednju školu, osnovne studije, master, čak i doktorske studije, već moramo nastaviti i dalje sa usavršavanjem, a to je ono što se nas u savremenom svijetu, to je ono zašto se kaže da je long life learning, odnosno permanentno učenje. I zbog toga istovremeno, eto mi ovdje, ja da kažem u ime Fakulteta za islamske studije, u ime uprave i dalje pozivam naše i vrijedne imame i profesore koji žele dalje da se nastave, da se bave naukom i usavršavanjem u svim segmentima i naučnim oblastima, da im je Fakultet za islamske studije sigurno na raspolaganju, ali ne da kažem samo za upošenike islamske zajednice, već za sve ljubitelje nauke i obrazovanja i na prostoru Sandžaka, a i šire. Uslijedila i poruka, vrata Fakulteta za islamske studije otvorena su za sve ljude koji žele islamsko znanje i obrazovanje.